Stvaranjem ovako dobrih uslova i naš jeste cilj da se grad Užice prepozna kao grad koji može da primi studente i iz Zlatiborskog okruga i van Srbije. Mi imamo ovdje studenta koji koriste ovaj studentski centar iz Crne Gore i iz Republike Srpske. Čak šta, ima ovdje studenta koji su i na fakultetima iz Beograda. Treba se i dalje truditi i nastaviti saradnju dobru sa Ministarstvom prosvete i stvarati što bolje uslove za buduće generacije, za buduće studente i tačno da grad Užice ima tu nameru da ovo postane jedan dan univerzitetski centar.